Što se tiče sanitarne inspekcije, u mesecu novembru odsek za sanitarni nadzor Pirotskog okruga vršio je kontrole prema ustaljenom planu rada. Ukupno je izvršeno 148 kontrola i to 146 redovnih, jedna kontrolna i jedna vanredna kontrola. Doneto je dva rješenja o otklanjanju nedostataka i jedno usmeno rješenje o zabrani rada lica. Najveći broj kontrola se odnosio na ciljanu proveru sanitarno-higijenskog stanja sa uzimanjem briseva na proveru čistoće i to u objektima brze hrane 51 objekat, školskim kuhinjama 7 objekata i kafanama 16. Uzeto je ukupno 85 brisa ruku i 383 brisa radnih površina i pribora u saradnji sa Zavodom za javno zdravlje Pirot. Zbog nehigijenskog stanja u objektima bit će naplaćeno 9 mandatnih kazni u narednom periodu. U objektima za trgovinu na malo predmetima opšte upotrebe, kineskim radnjama, preciznije, uzeto je 10 uzoraka kozmetičkih proizvoda i svi uzorci odgovaraju prema pravilniku o uslovima u pogledu zdravstvene ispravnosti predmeta opšte upotrebe koji se mogu stavljati u promet. Kontrola kafana nastavlja se i u mesecu decembru s obzirom na predstojeće praznike, tako da znači u decembru nastavljamo sa kontrolom kafana u ugostiteljskih objekata.